Nalazimo se ovde ispred Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve, gde se nalaze i druge kolege novinari. Još od sinoć i od jučerašnjeg dana, kada su došle prve informacije o pogoršanju zdravstvenog stanja patrijarha Irineja. On je od 5. novembra bio smešten u vojno-medicinskoj COVID bolnici na Karaburmi. O njegovom zdravstvenom stanju starao se ovdašnji tim, ovdašnji konzilijum lekara uz pomoć ruskih kolega. Sve do jutros, kada je na sajtu Srpske pravoslavne crkve zvanično objavljeno da je patrijarh preminuo u 7 sati i 7 minuta. Ono što se za sada zna u vezi njegove sahrane je samo to da će biti sahranjen u kripti hrama Svetog Save. Patrijarh Irinej oboleo je od koronavirusa 4. novembra, odnosno tada mu je testiranjem utvrđeno prisustvo virusa, a već sutradan 5. bio je smešten u vojno-medicinsku bolnicu. Pre toga, 1. novembra, patrijarh je predvodio opelo i liturgiju u Podgorici na sahrani mitropolita crnogorsko-primorskog Amfilohija, koji je takođe preminuo od koronavirusa. Dakle, patrijarh Irinej na najvišoj dužnosti u Srpskoj pravoslavnoj crkvi proveo je nešto više od 10 godina. Bio je 54. po redu patrijarh Srpske pravoslavne crkve, a do izbora novog patrijarha tu dužnost obavljaće Sveti sinod Srpske pravoslavne crkve. Biljana Pekušić, BHT1, Beograd.